radosno, Gospodine, neka dođe na vas, njegov vladu da ti čekuj uvijek, svaga sada i uvijek, i vekove vekova. Koji se radi našega spasenja u pećini, rodio jaslama ležao, molitvama prečiste svoje matere svetislavni, svekonih apostola, svetog oca našega Jovana, arhijepiskopa Carigradskoga, sveti srpski prosvetitelje, učitelja Simeona Mirotočivoga, svetitelja Save, Arsenija Vasilja Ostroškog Petra Cetinskog, svetog Lazara Kosovskog velikomučenika, prepodobnog Simona Monaha, svetog Stefana Dečanskoga, svetog Maksima Krušedovskoga, svetog Nikolaja Žičkog, Geokrijskog, svetog Avjustina Ćelijskoga, svetog Nikolaja Milikijskog čudotvorca, svete prepotne mati naše Petke, Paraskeve, sveti pravedni bogoroditelja, Joakime, Jane i svi sveti, da nas pominuj spase kao blagi čoveko, ljubi. Ježa, Boga, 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 Ježa,